Gađanje iz lovačke puške je takmičenje u kojem učesnici koriste pušku sa glatkom cevi za gađanje glinenih meta koje se izbacuju iz mašine po imenu trap. Mete su dizajnirane da simuliraju one koje se nalaze u prirodi, a nadmetanje se popularno zove takmičenje u gađanju glinenih golubova. Streljački klub UNREA organizuje turnire uz manje prekide od 1960. godine. Kup Uzdina održan je 28. septembra na poligonu za gađanje streljačkog kluba UNREA uz učešće 20 ekipa iz Padine, Sakula, Debeljače, Plandišta, Jabuke, Pančeva, Glogonja, Seleuša, Perleza, Kačareva i Novog Kozjaka. U ovom nadmetanju jedina dama koja je učestvovala bila je Bianca Balan iz Uzdina. U streljaštvu je godinu dana, ali ovaj događaj u statu prati godinama i ljubav prema streljaštvu nasledila je od njenog oca. Upravo sekretar streljačkog kluba UNREA Stelian Balan govori o turniru za naš program. Streljački klub UNREA je organizovalo takmičenje u gađanju glinenih golubova. To je tradicionalno takmičenje koje se vodi još od 1960. godine kad su osnivali prvi klub u Uzdinu. Uz neke pauze organizuju se svake godine tradicionalna pucanja, odnosno kup Uzdina. Recimo na ovom takmičenju očekujemo oko 20 ekipa gdje će učestvovati nekih 60 pucača. Najbolji su bili strelci iz Novog Kozjaka, vicešampionsko mesto pripalo je domaćinima, treći su bili trapisti iz Plandišta. U pojedinačnoj konkurenciji je pobednik bio David Vojnov iz Novog Kozjaka, drugo mesto zauzeo je Stelian Balan iz Uzdina, a treći Nenad Vojnov iz Novog Kozjaka. Bianca Balan osvojila je prvo mesto u kategoriji dame i juniori. Organizatori su za svakog pobednika obezbedili pehare i medalje. A na šta su strelci iz Uzdina najponosniji? Pošto učestvujemo na mnoga takmičenja, pucamo i pokrajinski kup, pucamo i srbijanski kup, tako da smo najponosniji na treće mesto u pokrajini i drugo mesto u državi, u lovačkom savezu, u pucanju u Lovačkom savezu Srbije. Gađanje glinenih golubova zahteva odličnu koordinaciju oka i ruke. Strelci se na vatrenoj liniji nakon svakog kruga pomeraju na sljedeći položaj. Bodovi u trapu se računaju tako da se prebrojavaju uništeni golubovi, jedan bod za svaku glinenu metu. A ko može da bude član streljačkog kluba UNREA? Član kluba može da bude svaki junior, da kažemo tako, od 14 godina, koji može da se prijavi kod mene ili kod Radulović Koste za prijavu članstvu u ovom klubu, tako da, ali do 18 godina ne može da puca bez prisustva roditelja ili vlasnika oružja koji stoji iza njega, a od 18 godina može da polaže za oružje i da ima sopstveno oružje i da puca kao junior do 21 godinu, pa sve nadalje imamo čak i veterane u našoj ekipi.